Bolnica Sveti apostol Luka u Doboju osnovana je 9. marta 1952. godine odlukom tadašnjeg izvršnog odbora opštine Doboj kao pravni sljedbenik omladinske bolnice koja je ustanovljena radi zdravstvene zaštite omladinskih brigada na izgradnji pruge Doboj-Banja Luka. U svoju istoriju iznjedrila je 9 doktora medicine, 12 magistara medicinskih nauka i 110 primarijusa. Veliki broj zdravstvenih radnika su čitav svoj radni vijek proveli radeći u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Povodom jubileja Dobojske bolnice uručena su priznanja zaslužnim radnicima. Jedan od njih je specijalista radiologije Rajko Ristić, koji je već nekoliko godina u penziji. Želim ovom prilikom da kažem u svoje lično ime i u ime kolega koji su dobili ovo priznanje, odnosno plakete, da smo svi nastojali da radimo što bolje možemo i nikad nam nije bilo ništa teško. Kroz istoriju postojanja bolnica u Doboju je prošla kroz tri perioda, prijeratni, ratni i poratni. U prijeratnom periodu možemo se pohvaliti da smo još 70. godina uradili prvu hemodijalizu, da smo prva bolnica u kojoj je rođena prva beba u Bosni i Hercegovini i za prveti u ratu. Mi smo dali svoj doprinos. Uskoro će ova zdravstvena ustanova promijeniti adresu. U toku je izgradnja novog objekta bolnice koja će omogućiti bolje uslove svim zaposlenima, ali i bolje uslove za više od 200.000 osiguranika. Vjerujem da će Doboj sa ovom novom bolnicom biti sasvim drugačije i prepoznat. Doboj zaista nudi velike mogućnosti, ima velike kapacitete, ima velike potencijale. Ono što radimo nakon ovog što smo uradili kad je u pitanju autoput, povezivanje naših svih dijelova Republike Srpske, komunikacijski, veza sa Srbijom koju smo također tu planirali, naravno i veza sa Hrvatskom, ali ono što je važno jeste da i sve druge segmente u okviru naših društva i zajednice unapređujemo, bolnica je jedan dio. Ova regija zaslužuje jednu modernu, to jest najmoderniju bolnicu u Republici Srpskoj, pa Bosni i Hercegovini, mogu slobodno reći na Balkanu. To je nešto što je kruna ovog velikog jubileja i raduje me da, evo mogu reći da radovi na tom velikom projektu idu nesmetanom dinamikom i da ćemo do onim predviđenim rokovima imati savremenu bolnicu. Nova bolnica raspolagaće sa ukupno 464 kreveta. Prostiraće se na 25.000 metara kvadratnih. Imaće prizemlje i 6 spratova. Vrijednost projekta nove bolnice je 103 miliona maraka.